Radio televizija 7 Tuzla, pravni sljedbenik Radio Tuzla i nastavlja, evo iz godine u godinu, 11. godina po redu postojanja i rada. Zahvaljujući Gradskom vijeću, vama sve je nastalo prije 11 godina. Evo, što možete nakon 11 godina uputiti i reći kada je u pitanju, evo, rad medijskog servisa Grada Tuzle, doprinosa razvoju i informisanju uopšte naših sugrađana? Pa vidjeli ste sada, kod ovoga jubileja, velikog jubileja Radio Tuzle, odnosno Radio Televizije Tuzla, da je uvijek Radio Tuzla imala problem sa finansiranjem. I trebalo je spasti Radio Tuzla, obezbijeti stabilan izvor finansiranja i stvoriti na zdravim temeljima gradski javni servis. I jako je važno da smo to uradili prije 11 godina. Mi imamo zaista dobro organizovan javni, gradski javni servis. Nemamo više problema sa finansiranjem ni Radio Tuzle, odnosno generalno nemamo problema sa finansiranjem Radio Televizije 7 grada Tuzle. I uslovi su obezbijeđeni, imovinski odnosi riješeni onih objekata, stabilan sistem finansiranja, dobra oprema i sad evo imate prostora i za nove korake koje nove pravce otvaraju nove generacije. Evo, iz godine u godinu možemo reći da smo nekako zaista u službi građana, sve što radi i gradsko vijeće, gradska uprava, sve mjesne zajednice nekako koordiniramo i zajedno plasiramo sve ono što je urađeno kako bi na vrijeme bili blagovremeno informisani. Vi ste javni servis grada, ali ste i dio i služba za zaštitu i spašavanje grada, dio civilne zaštite. Tu se pokazuje vaša snaga. I pokazala se u nekoliko prirodnih nesreća koje su nas zadesile, pa i u vremenu pandemije, u posljednjih 11 godina. I svaka vam čast. Dakle, bili ste uvijek na visini zadatka, građani su uvijek. A jedno vrijeme ste bili jedini izvor informacija za ovoliki grad. Svi drugi mediji su to prenosili u godini pandemije. Zbunjujuća situacija, ali vi ste uvijek bili sabrani. Da li su to klizišta, da li su to poplave, je li to pandemija, i ja vam zaista od srca čestitam ovaj jubilej. Pokazali ste visoki profesionalizam. Ne bavite se ono što se zove žuta štampa. Dakle, kao javni servis pratite događaje, imate objektivan pristup, nikoga ne napadate, ne blatite, afirmirate ono što je okej, i mislim da tako javni servis i treba da radi. Potpuno ste slobodni u uređivačkoj politici. Vi znate da nije bilo nikakvih ni naručenih emisija ni ničega, i tako je i danas. Tako je bilo u mojim mandatima, ali vidimo da je sada tako danas lijepo sarađivati sa sjajnim gradonačelnikom Zijadom Lugavićem. Hvala vam puno. Hvala i čestitam ovaj rođendan.